I došlo je u rivajetu kod Ebu Nuajma u dijelu Marifetu Sahabe. Da je čovjek koji se zove Salim Ebu Hind, da uradio hijđamu poslaniku, i kako je uradio hijđamu, tako odmah popio. Pa mu poslanik, sal sveme, rekao, što si to uradio? Kaže, popio Allah poslanik. Kaže, pa zar ne znaš da je krv, kaže, haram konzumirati? Nemoj to, kaže, nikad više činiti. Ovaj lanac prenosilaca ima u sebi slabost. Međutim, pored slabosti, jer kompletan je šta? Kompletan je priča šta? Upitna, je li tako? Ukazuje, znači, da mu je poslanik, da mu to nije odobrio. I kad se je vratio od Abdullah ibn Abdullah ibn Zubir, gotovo on je to uradio. A sjećate se nekada davno, da smo mi spominjali ovdje, da nije isto čovjeka osuditi za grijeh prije činjenja i poslije činjenja. To je bila praksa Selefa, to imam, spominje, imam Sujuti u svome dijelu, spominje u svome dijelu Durul Mensur, spominje od skupine Selefa, te izjave da su govorili, kada ti čovjek dođe prije nego što učini grijeh, kažeš mu sve najstrožije, da ne pomišlja. A kada dođe i kaže ja sam to uradio, onda mu otvoriš vrata čega? Rahmeta i milosti. Aj, to je fik koji ima samo kod učenjaka. I zato imam, govorio je, to je došlo od imama, imam je Hakom, Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu, da je govorio, kada mu čovjek dođe, kaže, nema pokajanja ubici. Allah ne prima pokajanje od ubici. Taj se ne može pokajati, gotovo. Dok si ubio ti džehennem i to je završeno. Pa jednoga dana došao čovjek i kaže, ja sam ubio, kaže, čovjeka. Pa mu rekao Ibn Abbas, kaže, pokaj se Allah, kaže, istraj na pravu putu i otišao. I to je bio onda šok za učenike. Kažu, pa živ bio, govoriš nam uvijek da nema pokajanja i sad odjedan put tome ima nekakva olakšica. Kaže, ovaj je već ubio. Prije nego što čovjek uradi zlo, je li tako, onda mu te puteve zatvoriš, ne otvaraš mu vrata. Kaže mu, slušaj, živ bio, ti ako uradiš to zlo koje si naumio da uradiš, Allah prima pokajanje. Ipak, na kraju kada je primao pokajanje, primao. To mi treba. I komšija je njegov, sigurno. Neće mu umaći. Zlomit će ga. Međutim, kad mu kaže, slučaj je bio, onaj ko uznemirava komšiju, on će biti u džehennemu sa Ebu Džehlom. Pa ako hoćeš uznemirovaj slobodno komšiju, ako ti se mili da budeš na tom mjestu, uznemiravaj. Neće razmišljati da mu kažeš, slušaj, je bio, ako uznemiriš komšiju, pa se Allahu iskreno pokaješ i budeš dobar, Allah će primiti. Kaže, to mi treba, jer moram ga prevaspitati. Ne, dobar. Pa nije isto čovjeka šta? Govoriti mu prije učinjenog dijela i poslije učinjenog dijela. I poslije dijela on treba šta? Treba vrate milosti, nade. Gotovo je, sad ne vredi više da mu, jel tako, ovaj, da mu govoriš ono što će ga možda u očaj baciti.